Danas crkva slavi najneobičnijeg čoveka koji je živeo na ovoj zemlji Božijoj, najneobičnijeg čoveka u rodu ljudskom. Toliko neobičnog i toliko izuzetnog da ga je Gospod sa telom uzneo na nebo. Prorok Ilija nije prošao kroz kapiju smrti kroz koju prolazimo svi na svetu. I uzneo ga je Gospod na nebo. Otkuda to? Radi čega to? Otuda, braćo i sestre, što je on bio neiskazano veliki ispovednik Boga istinitog, čovek ognjene vere, sav je bio oganj. Bogovidac, čudotvorac, revnitelj vere Božije, sveti Ilija bi rodom od plemena Aronova iz grada Tesvita, zbog čega je prozvat Tesvićanin. Kad se Ilija rodi, otac njegov Savah vide angele Božije oko deteta kako ognjem dete povijaju i plamen mu daju da jede. To bi predznamenje Ilijinog plamenog karaktera i njegove bogodatne sile ognjene. Svu mladost svoju proveo je u bogomisliju i molitvi, povlačeći se često u pustinju da u tišini razmišlja i moli se. Najveći sukob imaše prorok Ilija sa izraelskim carem Ahavom i njegovom opakom ženom Jezaveljom, koja kao Sirijanka nagovori muža te podiže hram sirijskome bogu Valu. Velikim čudesima Ilija dokaza silu i vlast Božiju. On zatvori nebo te ne bi kiše 3 godine i 6 meseci. Pusti oganj s neba i zapali žrtvu Bogu svome, dok žrečevi valovi to ne mogoše učiniti. Svede kišu s neba molitvom svojom. Čudesno umnoži brašno i ulje u kući udovice u Sarepti i vaskrse umrlog sina. Proreče Ahavu da će mu psi krv lizati i Jezavelji da će psi izesti, što se i dogodi, i druga mnoga čudesa učini i događaje proreče. Na Horivu razgovaraše sa Bogom i ču glas Božji u tihom svetlom povetarcu. Pred smrt uze Jeliseja i odredi ga za naslednika u proročkom zvanju, svojim ogrtačem preseče vodu u Jordanu. I najzad bi uzet na nebo u ognjenim kolima sa ognjenim konjima. Na Tavoru javio se zajedno s Mojsejem Gospodu našem Isusu Hristu. Pred kraj sveta opet će se Ilija javiti da suzbije silu Antihristovu. Biće mu data vlast od Boga da zemlju udari svakom mukom, da ljude trgne, da ljude osvesti, da ljude privede pokajanju pred istinitim Bogom. Njegove su molitve uvek moćne, uvek silne kao oganj. Neka budu u pomoć svima nama, neka sveti Ilija pomaže svima nama. Da bismo izišavši iz ovog tela i mi sa verom i smirenošću poklonili se velikom i slavnom proroku i molili ga da nam osigura carstvo nebesko. Da bi zaslužili i slavili Gospoda Hrista, kome je on tako revnosno i tako samoprekorno služio. Neka njegove molitve budu naši vođi i vaspitači u ovome svetu. Amin.